Dobar večer, u Dnevniku gledajte. Stotine migranata pokušalo ilegalno ući u Hrvatsku. Granični prijelaz Maljevac satima blokiran uz jake policijske snage s obje strane granice. Hoće li doći do usvajanja zakona o izbornim jedinicama? SDA, SDP, SBB, DF i naša stranka predložili izmjene na potezu u federalni parlament. U Makedoniji burno, makedonska vlada dogovor sa Grčkom poslala u parlament. Opozicija oštro protiv dogovora, najavljeni novi protesti. 800 ljekara u Tuzlanskom kantonu zbog nepotpisivanja kolektivnog ugovora za sutra najavilo otkaze. Hoće li uslijediti novi pokušaj rješavanja problema u izbornom zakonodavstvu? Ovaj put to bi se moglo dogoditi na entitetskom nivou i to kroz prijedlog zakona o izbornim jedinicama. Iako najavljeno za danas, prijedlog 5 stranaka iz federacije još nije stigao do parlamenta. Međutim, nije isključeno da bi se potpisivanje moglo desiti već sutra. Zakon o izbornim jedinicama u Federaciji BiH. Načelno 5 stranaka pružilo je podršku, no nepoznanica je mnogo, među njima kada će stići do parlamenta, ali i ko bi ga treba uputiti. Ja sam cijeli dan danas u parlamentu čekao da potpišem prijedlog zakona koji još do ovog trenutka nije došao od predlagača koji, pretpostavljam, su DF i SDP. Još zvanično predlagača nema zato što još niko nije potpisao, ali tačno je da je 5 političkih stranaka raspravljalo o tom zakonu. To je SDP, DF, naša stranka, SBB i SDA. Sve ono što je u konsultacijama do sada rađeno na tom planu, bit će stavljeno na papir i bit će u formi prijedloga zakona predloženo federalnom parlamentu. Ono što se zna jeste da bi osnova teksta trebao biti prošlogodišnji SDP-ov i DF-ov prijedlog zakona koji se sastoji iz dva dijela. Prvi uređuje izborne jedinice i broj mandata za predstavnički dom. Drugi, način popune Doma naroda kroz principe Ustava Federacije. Praktično to znači da bi se koristio popis iz 1991. godine i uvažavala odredba da predstavnik svakog konstitutivnog naroda iz svakog kantona dobija najmanje jedno mjesto, ako je izabran u kantonalnu skupštinu. Ovo je jedna varijanta tog zakona gdje je on osnova, ali on se malo razlikuje, ali evo, obzirom da je još u radnoj verziji, mislim da bi bilo neozbiljno da bilo šta prejudiciramo. Ovaj prijedlog već je jednom neslavno završio jer se na sjednici predstavničkog doma federacije nisu pojavili zastupnici SDA i HDZ-a BiH. U međuvremenu za SDA je ovakav prijedlog postao prihvatljiv. Mi ćemo sve učiniti da dođemo do takvog jednog zakonskog prijedloga u parlamentu federacije koji će osigurati, znači, nesmetano formiranje vlasti, a koje će osigurati ravnopravnost konstitutivnih naroda. HDZ BiH ostaje pri ranijem stavu. Federacija nema svoj izborni zakon, poručuju, i tu priča završava. Sudsku odluku po apelaciji Bože Ljubića izričiti su moguće implementirati samo na državnom nivou. Nadu polažu i u koalicioni odnosa SDA. Naš stav po tom pitanju je isti, a nadamo se da će i kolege iz vladajuće pozicije ostati dosljedni dogovoru da sve ono što je prijeporno, a odnosi se na nacionalna pitanja, ne uvrštavamo u dnevni red. Mogućnost da se ovo pitanje riješi na federalnom nivou posljedica je propalih višemjesečnih pregovora domaće vlasti i međunarodne zajednice. Međutim, ako se o implementaciji izbornih rezultata i bude raspravljalo u federalnom parlamentu, iz HDZ-a BiH već najavljuju iduće poteze. Tako nije isključeno ni pozivanje na zaštitu vitalnog nacionalnog interesa. Parlamenti Bosne i Hercegovine i Federacije nikad nisu izvršili svoju obavezu iz izbornog zakona Bosne i Hercegovine da svake 4 godine preispitaju izborne jedinice i broj mandata dodijeljenih svakoj izbornoj jedinici kako bi se osiguralo da su izborne jedinice utvrđene u skladu sa demokratskim principima, a naročito sa proporcionalnošću između broja mandata i broja birača upisanih u centralni birački popis. Narodna skupština Republike Srpske ima svoj zakon. Pitanje je zašto u federaciji to nikad nije urađeno. Iako je to izričito propisano ovim članom izbornog zakona Bosne i Hercegovine, što je potvrđeno i u mišljenju federalne vlade, federalni parlament za 17 godina nije ni jednom izvršio preispitivanje izbornih jedinica i broja mandata. Da jeste, ni presude Ljubić, ni trenutnog zakonskog vakuma ne bi bilo.
Želim vjerovati da se radi o javašluku, a ne o političkoj namjeri. Iako, ili obrnuto, možda je neko namjerno to uradio kako bi stvorio ovaj vakum u izbornom zakonodavstvu, iza kojeg, evo vidite, ne možemo da izađemo bez pomoći međunarodne zajednice. Crtanjem izbornih jedinica i dodjeljivanjem broja mandata po izbornim jedinicama vi možete manipulisati izbornim procesom, ali također to može dovesti do toga da se u određenim izbornim jedinicama smanji broj mandata, što ne odgovara svim političkim subjektima. U CIK-u tvrde usklađivanje broja izbornih jedinica i mandata koji se dodjeljuju tim izbornim jedinicama isključiva je nadležnost federalnog parlamenta. Podsjećaju, to je stav eksperata Venecijanske komisije. U državnom zakonu ta oblast je stavljena u prelazne i završne odredbe. I tamo je rečeno sve dok entiteti ne riješi. Znači sve dok entiteti ne riješi. A entiteti to moraju riješiti, to je obaveza njihova. RS je ispunila zakonsku obavezu, pa umjesto 6 imaju 9 izbornih jedinica. U suprotnosti je sa državnim zakonom, ali CIK ga primjenjuje. To je dovelo do pravednije raspodjele, dakle, broja birača po broju mandata koji se dodjeljuje. Istina, odstupanja i dalje variraju plus minus 14%, ali to je nešto preko granice međunarodnog standarda, dakle, od plus minus 10%. Imate izborne jedinice u kojima vrijednost tog mandata je daleko veća, govorimo o broju potrebnih glasova, nego što je to u drugim izbornim jedinicama. Konkretan primjer je izborna jedinica 3. Sve federalne parlamentarne većine do sada snose odgovornost, no još nije kasno da ovo pitanje bude riješeno. Nikad nije kasno, pazite, jer to su takozvani posredni izbori. Znači, sve dok onog trenutka, dok Centralna izborna komisija ne dođe u situaciju da mora da vrši izbor delegata u Dom naroda, to nije kasno. Do 7. novembra federalni parlament ima mogućnost ispraviti ono što prethodni sazivi nisu ni pokušali, pa su tako tehničke izmjene zbog dugogodišnjeg nerada, slučajno ili namjerno, pretvorili u političko pitanje broj 1 u našoj zemlji. Predsjednici HDZ-a 1990. HSP-a BiH i HS-a potpisali su u travniku sporazum o zajedničkom nastupu na predstojećim općim izborima u našoj zemlji. Pod sloganom Hrvatsko zajedništvo pokazat će, istakli su Hrvatima u BiH da imaju mogućnost izbora, te dodali da će ih podržati Hrvatski blok te još nekoliko stranaka sa hrvatskim predznakom. Pod sloganom Hrvatsko zajedništvo ove će političke partije pokazati da ne robuju pozicijama, već da se odgovorno bave politikom koja će dati mogućnost hrvatskom narodu da napokon bira. Istaknuto je nakon potpisivanja sporazuma o njihovom zajedničkom nastupu na predstojećim općim izborima. Pokazat ćemo Hrvatima u Bosni i Hercegovini da imaju mogućnost izabrati i da mi nismo oni koji dijele narod, već da smo mi oni koji želimo vratiti vjeru narodu u one koji će ih predstavljati. Ovo je poruka da oni imaju izbor i Hrvatsko zajedništvo što sigurno je jedno rješenje za Bosnu i Hercegovinu i za hrvatski narod. Sa sastanka su upozorili na loše politike vladajućih, naročito stranaka predstavnica hrvatskog naroda u vlasti, zbog kojeg bi, ukoliko ne dođe do promjena na političkoj sceni, kako su istakli, Hrvati iz pojedinih dijelova BiH u potpunosti mogli nestati. Bez diskriminacije Hrvata u svim dijelovima zemlje jedan je od pravaca djelovanja koalicije. Uvjeren sam da je hrvatski narod prepoznao ovu lošu politiku HDZ-a BiH u zadnje 4 godine i očekivam uvjerljivu pobjedu ove naše koalicije na svim razinama u Bosni i Hercegovini, kako za člana predsjedništva, tako i na ostalim razinama. Definisanje imena koja će biti nosioci koalicije Hrvatsko zajedništvo slijedi u naredne 2 sedmice, a njihovo predstavljanje te određivanje političkog programa i pravca djelovanja najavljeno je već za naredni sastanak zakazan u Mostaru. Njemačka kancelarka i liderka Kršćansko-demokratske unije Angela Merkel pristala je da kraj juna bude rok za uvođenje kontrola na njemačkim granicama, kako je zatražio lider Kršćansko-socijalne unije i ministar unutarnjih poslova Horst Seehofer. Kompromis će pomoći smanjenju jaza koji je zaprijetio raskidom koalicije dviju konzervativnih stranaka i destabilizacije vlade. Kršćansko-socijalna unija Horsta Seehofera, sestrinska partija Kršćansko-demokratske unije Angele Merkel, pristala je obustaviti jednostrane mjere za vraćanje sa granice migranata koji su registrirani u nekoj od zemalja članica Evropske unije ili im je u Njemačkoj odbijen zahtjev za azil. Njemačkoj kancelarki dat je rok od 2 sedmice da potraži rješenje za migrante sa svojim evropskim partnerima. Bili bismo sretni ako bi bilo rezultata do juna na evropskom nivou koji imaju identičan efekat onom koji bi postigli vraćanjem ljudi sa granica. Želimo kancelarki uspjeh, ali ukoliko ne bude rezultata, mora biti omogućeno vraćanje migranata direktno sa granice.
Merkel, koja se ne slaže sa Zehoferovim stavom, ocjenjujući da bi mogao oslabiti Evropsku uniju, pristala je na postavljeni rok. O rezultatima bilateralnih razgovora sa članicama Evropske unije javnost će obavijestiti 1. jula nakon samita unije koji će biti održan 28. i 29. juna i posvećen sporu evropskih zemalja oko migracije. Dobila sam podršku koja me omogućava da uđem u bilateralne razgovore sa evropskim partnerima. Još prošle sedmice sam iznijela prijedloge za bilateralne pregovore. Zato nam je potrebna funkcionalna njemačka vlada kao snažan mandat za mene. Protekle sedmice tenzije i neslaganje Zehofera i Merkel zbog migracione politike zaprijetili su opstanku 70 godina dugog savezništva Kršćansko-demokratske unije i Kršćansko-socijalne unije, ali i njemačke vlade. Merkel je već odavno na meti kritike zbog svoje politike otvorenih vrata, zbog koje je Njemačka 2015. primila više od milion migranata. Oni i dalje pristižu, a prema podacima Međunarodne federacije društva Crvenog križa i Crvenog polumjeseca, povećan je broj migranata koji prolaze balkansko rutom. Potrebna im je, kažu, osnovna humanitarna pomoć. Prva dama Sjedinjenih Država Melania Trump i jedna od njenih prethodnica Laura Bush pridružile su se brojnim kritičarima politike Trumpove administracije koja primjenjuje razdvajanje djece od roditelja koji ilegalno ulaze u Sjedinjene Države. Gospođa Trump nada se da će se republikanci i demokrate u Kongresu napokon moći složiti kako bi proveli uspješnu imigracionu reformu, objavila je njena portparolka. Moramo biti zemlja koja poštuje zakone, ali i zemlja koja vlada srcem, saopćila je Melania Trump. Bivša prva dama Laura Bush Trumpovu imigracionu politiku nazvala je nemoralnom. Zbog politike nulte tolerancije u svrhu sprečavanja ilegalne imigracije u periodu od 6 sedmica ove godine, 2000 djece razdvojeno je od roditelja. Samo 24 sata nakon potpisivanja, makedonska vlada započela je provedbu dogovora o imenu sa Grčkom. Na potezu je makedonski parlament gdje se očekuje otpor opozicije. Poslije burne noći i sukoba demonstranata s policijom u Skoplju su najavljeni novi protesti protivnika dogovora o imenu. Samo jedan dan posle potpisivanja sporazuma, makedonska vlada je dogovor oko imena sa Grčkom poslala na glasanje u makedonsko sobranje. Sada se očekuje da je u narednim danima parlamentarno mnozinstvo ratifikuje dogovor koji će trebati da potpiše predsjednik Ivanov, koji je već najavio da neće potpisati. Makedonski ministar vanjskih poslova Nikola Dimitrov kaže da sada očekuje da Evropska unija dozvoli početak pregovora za Makedoniju. Pozitivna odluka Evropske unije će biti valorizacija reformi. Mi nismo na granici sa Unijom, već ostrvo opkruženo zemljama Unije. Portparol Evropske komisije Maja Kocijančić kaže da će Brisel počekati ratifikaciju sporazuma sa Grčkom da bi počela da koristi novo ime Republika Severna Makedonija. A do tada će zvaničnom Skoplju ostati naziv Bivša Jugoslovenska Republika. Posle sinoćnih nasilnih protesta ispred makedonskog sobranja u Skoplju, policija je saopštila da je povređeno 7 policajaca i da je privedeno 25 demonstranata. Za večera su u Skoplju ponovo zakazani protesti protivnika dogovora sa Grčkom, a vlada je saopštila da su mirni protesti demokratsko pravo, ali da neće dozvoliti nasilje i zastrašivanje građana. Sead Rizvanović, Federalna televizija Skoplje. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine razmatralo je informaciju u vezi sa zaštitom imovine i prava Bosne i Hercegovine u Republici Hrvatskoj, koju je pripremio pregovarački tim za provedbu sporazuma o pitanju sukcesije. Donesen je zaključak kojim se traži da se na nekoj od narednih sjednica nađe kompletna informacija i presjek stanja dosadašnjih aktivnosti u vezi sa pitanjem sukcesije. Ono što ja mogu reći je to da ćemo se kroz aneks G, znači maksimalno fokusirati da sa strane Bosne i Hercegovine pojačamo tim koji mi već imamo, koji smo mi davno formirali, da ga pojačavamo stručnjacima iz te spomenute oblasti kako bi mogli što adekvatnije pristupiti i da što u kraćem moguće vremenskom roku, ako to moguće u sljedeći pola godine, da barem imamo taj okvir bilateralnog sporazuma sa Republikom Hrvatskom u pitanju imovine. Inicijativa SDS-a da set zakona o akcizama po hitnoj proceduri bude stavljen van snage mogla bi biti razmatrana već u srijedu na zasjedanju Zastupničkog doma BiH. Isti dan na dnevnom redu je identičan prijedlog Nezavisnog bloka, ali u redovnoj proceduri. Reakcije stranaka su očekivane, odnos snaga uglavnom onakav kakav je bio i tokom usvajanja zakona o akcizama.
SDS-ov zahtjev da se u hitnoj proceduri van snage stavi zakon kojim je putarina u decembru prošle godine povećana za 15 feninga, neke od stranaka koje su to uspjele nakon višemjesečnih pokušaja ne žele ocjenjivati prije nego što ga vide. Ima i onih koji ga smatraju neprihvatljivim, te potezom kojem je jedini cilj da pod krinkom zaštite interesa građana kreiraju haos u RS-u. Ne postoji ta većina koja će to podržati. Parlament Bosne i Hercegovine usvaja zakone. Ako pogledamo analizu strukture Doma naroda, potpuno je vidljivo da za to nema prohodnost. A isto tako nemamo uopšte dileme da ne kažemo da prije svega ovo smatramo dodvoravanjem biračkom predizborne kampanje. Mi smo sudjelovali u zakonu o akcizama i podržali smo zakon o akcizama. Sve ono što bi mislili drugačije da trebamo uraditi, vjerojatno bi predložili. Smatramo da je to jedan sustavan zakon koji je trebalo predložiti Vijeće ministara i koji uvijek treba uraditi institucija kao što je Vijeće ministara. Veoma brzo će biti poznati i stavovi drugih stranaka. Naime, ako najavljeni prijedlog bude u skladu s procedurama, izjašnjenje parlamentaraca o predloženoj hitnoj proceduri stavljanja van snage seta zakona usvojenog prije 6 mjeseci očekuje se za 2 dana u Zastupničkom domu BiH. Isti dan, gotovo identičan prijedlog, ali u redovnoj proceduri. Mi smo politički projekat koji će podržati smanjenje akciza, dakle i ovaj prijedlog koji su predložile kolege iz SDS-a, očekujemo da će evo i naš u redovnoj proceduri također biti u srijedu na dnevnom redu. Mislim da razlozi zbog koji su akcize usvojene prije pola godine, sad u ovom momentu vidimo da su potpuno po strani. Dakle, ljudi skupljaju novac, ne znaju šta će sa njim, ceste nisu počele graditi, cijene idu u beskonačnost i naravno da jedan ovakav prijedlog zaslužuje ozbiljnu raspravu, pa eventualno i podršku. Podsjećamo, radi se o setu zakona kojim je putarina povećana za 15 feninga, a uz PDV cijena goriva po rezervoaru uvećana za 10 maraka. I baš kao što oni koji su ga izglasali, SDS-ov aktuelni prijedlog nazivaju predizbornim, iz SDS-a poručuju da je aktuelno smanjenje cijena goriva za 5 do 10 feninga kozmetičko i predizborno. Predsjedništvo SDP-a razmatralo je na sjednici posljedice povećanja akciza. Akcizna koalicija, koja je sastavljena od stranaka koje su podržale zakon o akcizama, građanima nije ponudila ništa osim kontinuiranog udara na džepove. Očigledno se dešava ono što smo mi predvidjeli prije usvajanja ovog zakona, a to je da se ceste neće graditi, poručeno je iz SDP-a. Na međunarodnom graničnom prijelazu Maljevac u Velikoj Kladuši danas je došlo do incidenta kada je oko 250 migranata pokušalo preći u Hrvatsku. Policijske snage obje države su to spriječile, ali postavlja se pitanje do kada, jer migranti kažu ustrajni smo u namjeri da dođemo do zemalja Evropske unije. Kordoni granične uniformisane i specijalne policije Bosne i Hercegovine i Hrvatske danas su zaustavili oko 250 migranata koji su pokušali nelegalno preći granicu. Mi ne želimo ostati ni ovdje u Bosni, ni u Hrvatskoj, ni u Sloveniji. Ovo je samo za nas ruta. Jučer su neki pokušali preći. Hrvatska policija im je oduzela 1.500 eura, razbila im mobitele, razbila im sve. Ne dopuštaju ljudima nigdje da pređu. Mi moramo preći granicu, ne možemo ostati ovdje. Vi znate situaciju u vašoj zemlji, mi smo izbjeglice. A niko od danas organizovano okupljenih migranata na Maljevcu nije imao niti jedan dokument koji bi potvrdio ko su i odakle dolaze. Zbog migrantske krize koja pogađa našu zemlju i ministar bezbjednosti BiH Dragan Mekić kaže, sigurnosna situacija je narušena, a sve je više svađa i na političkom polju. Ministar sigurnosti dok nije dobilo pare, Evropska unija nije htjela prstom mrdnuti. Sad kad Evropska unija ponda pare, oni preuzmeju sve i oni će rešavati problem na način da ne da koncentrišu ljude. Općine sigurnosti Krajišnika doprinjeo je i incident u kojem je ubijen 25-godišnji migrant iz Maroka. Osumnjičeni su danas predani na postupanje tužilaštvu iz Kosanskog kantona. Nezvanično za jednog od njih se sumnja da je počinio i nekoliko ubistava u Grčkoj i Srbiji, što se saznajemo provjerava i u Interpolovoj bazi podataka. U Bihaću je tokom vikenda vršen pretres migrantskih smještaja. Pronađena je veća količina hladnog oružja, a u Salakovcu je danas došlo do sukoba u kojem je jedan migrant izboden, a drugi priveden. Sve ovo upozorenje je odgovornima da BiH nije više samo migrantska ruta, već i teritorij čiji vlasti se sve teže nose sa migrantskom krizom.
Proces potpisivanja izjava o individualnim otkazima ljekara uposlenih u zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona počeo je danas. Rezultat je ovo propalih pregovora vlade i strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije, njih više od 1000, kojima se, kako navode, osporava reprezentativnost, zbog čega su već treću sedmicu u generalnom štrajku. Oko 800 članova strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije uposlenih u zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona danas je prema riječima predsjednika štrajkačkog odbora Admira Sulića potpisalo izjavu o otkazu. Očekuje se da će ostatak to učiniti do utorka ujutro. Naznaka za nastavak pregovora sa vladom još uvijek nema, a kolektivni štrajk i dalje traje. Mi ne želimo da urušimo sistem i s ovim hoćemo da pokažemo da smo mi stub zdravstvenog sistema i koliko vrijedimo u zdravstvenom sistemu, pa da vidimo može li koji dan bez doktora. Iz vlade Tuzlanskog kantona ističu da moraju poštovati ranije sudske odluke i zakonsku regulativu u pogledu reprezentativnosti ovog sindikata i da će rješenje biti doneseno uskoro. To može potrajati sedmicu dana, može potrajati 10 dana. Rješenje će biti takvo kako će biti na bazi tih činjenica. Ja neću da prediciram da će ono biti ni pozitivno ni negativno. Izjave o otkazima trebale bi biti predate utorak u poslijepodnevnim satima sa otkaznim rokom od 7 dana. Ovim postupkom se otvara i pitanje hoće li zdravstveni sistem u Tuzlanskom kantonu doći u kolaps i ko će za to odgovarati. Direktor preduzeća Kosmos potpisao je u Banjoj Luci sporazum o remontu raketnih sistema sa firmom Jugoimport SDPR iz Beograda vrijedan 2 miliona eura. Potpisivanju ugovora iz oblasti namjenske industrije prisustvovali su ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin i predsjednik RS-a Milorad Dodik. Predstavnici akcionarskog društva za proizvodnju, remont i trgovinu Kosmos iz Banja Luke zajedno sa Ministarstvom industrije, energetike i rudarstva RS potpisali su sa srbijanskim preduzećem Jugoimport SDPR i Ministarstvom odbrane Srbije ugovor o remontu raketnih sistema vrijedan 2 miliona evra. Ugovor se odnosi na osnovnu djelatnost kompanije Kosmos, to je remont sistema borbene tehnike protivvazdušne odbrane. Ovo je naš prvi zajednički zadatak malo većeg obima i u sljedeći naravno i sljedeći, jer je održavanje sredstava i sistema ratne tehnike takav proces. Predsjednik Republike Srpske izjavio je da Republika Srpska želi iz komercijalnog razloga da podigne određene vrste proizvodnje vojne industrije i da u tome ima podršku Srbije. Kosmos može da računa u ovom trenutku na 100 miliona dinara od strane Ministarstva odbrane, a ukupno do današnjeg dana, u skladu sa naređenjima vrhovnog komandanta Vojske Republike Srbije Aleksandra Vučića i dogovora sa predsjednikom Republike Srpske gospodinom Dodikom, Ministarstvo odbrane je obezbedilo 850 miliona dinara za različite potrebe preduzeća odbrambene industrije Republike Srpske. Da pokušamo ovaj dio naše industrije, koji je znatno devastiran kroz intervencionizam međunarodnog faktora koji je doveo do toga da se napravio potpuni debalans u Bosni i Hercegovini, gdje je na strani federacije ostalo veoma funkcionalni 6 fabrika oružja i municije, a u Republici Srpskoj je to sve devastirano. Mi pokušavamo ne iz tog nekog konkurentskog razloga, nego iz čisto komercijalnog razloga da podignemo određene vrste proizvodnje. Vulin je istakao da će Srbija uložiti napore da u ekonomskom smislu osnaži Republiku Srpsku. Udruga za promicanje kulture i umjetnosti JABIH u partnerstvu sa Hrvatskim kulturnim društvom Napredak iz Sarajeva i Napretkovim kulturnim centrom iz Zagreba i ove godine organizira festival JABIH 5 dana Zagreba u Sarajevu. Festival je otvoren večeras s izložbom Pop Treti na Akademiji likovnih umjetnosti. Trajeće do 22. juna, a pred publiku donosi raznolik kulturni program. S ciljem njegovanja dobrosusjedskih odnosa, zajedništva i međusobnog uvažavanja građana dva grada i dvije države, ovaj festival organizira se posljednjih 9 godina. I ovaj put pred domaću publiku na nekoliko gradskih lokacija donosi bogat program iz oblasti filmske, pozorišne, muzičke i likovne umjetnosti. Mislimo da našim programom možemo dosta inicirati, možda smo malo i pretenciozni, da naši odnosi, ko što ih dokazujemo, budu što bolji, što prijateljski i što duže traju. Festival otvara izložba Pop Treti u Galeriji Akademije likovnih umjetnosti u Sarajevu. Postavka koju autorski potpisuje dizajnersko-fotografski dvojac Sanja i Mario Krištofić predstavlja neke od najpoznatijih fotografija i omota ploča pjevača i bendova regionalne muzičke scene.
Možete vidjeti prve fotografije dok je Massimo Savić bio u Dorian Grayu ili recimo prljavo kazalište s početka 80. godina. Tako da Josipu Lisac, recimo Olivera Dragojevića, možete vidjeti sav taj presjek te zagrebačke i hrvatske glazbene scene. Filmski program najbogatiji je segment ovogodišnjeg festivala. Tako će publika u kinu Meeting Point u Sarajevu imati priliku pogledati filmove Comic Sans Nevija Marasovića, Ne gledaj mi u pijet Hani Jušić, Agape Branka Šmita, Novine Dalibora Matanića, te dječji film Uzbuna na zelenom vrhu rediteljice Čejen Černić. Gledali ste Dnevnik, u nastavku s vama Lemana Rašić. Hvala na povjerenju i ugodna večer.